Dobrodošli u vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Direktor Bezbednosno-informativne agencije Aleksandar Vulin saopštio je da podnosi neopozivu ostavku na to mesto. SAD i Evropska unija traže moju glavu kao preduslov za neuvođenje sankcija Srbiji. Nisam uzrok ucena i pritisaka na Srbiju i srpski svet, ali neću da dozvolim da budem povod za ucene i pritiske na Srbiju i srpski svet. Zato podnosim neopozivu ostavku na mesto direktora BIA, naveo je Vulin u saopštenju. Ukazao je da njegova ostavka neće promeniti politiku SAD-a i Evropske unije prema Srbiji, ali će usporiti nove zahteve i ucene. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su VD starosti 55 godina zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela, teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja i ugrožavanje javnog saobraćaja. On se tereti da je sinoć u Starim Banovcima upravljajući kombijem na obeleženom pešačkom prelazu udario 57-godišnjeg muškarca koji je preminuo na licu mesta. Uviđaj je izvršio nadležni tužilac u prisustvu policije. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, VD je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Deo jedinstvenog biračkog spiska za teritoriju opštine Stara Pazova izložen je u zgradi opštine Stara Pazova na adresi Svetosavska 11 u kancelariji broj 47 na drugom spratu i u vidu njega zainteresovani građani mogu imati radnim danima u periodu od 8 do 15 časova sve do 2. decembra i njegovog konačnog zaključivanja. Kako je najavljeno iz opštinske uprave, uvid u deo biračkog spiska moguće i preko sajta Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave unošenjem jedinstvenog matičnog broja građana u cilju provere da li je građanin upisan u birački spisak i da li su upisani podaci tačni. Takođe, nadležno ministarstvo je ovu uslugu uspostavilo i na portalu e-uprava gde građani mogu proveriti svoje podatke, podneti zahtev za upis ili promenu, kao i da im odgovarajuće rešenje pošalju u njihovo e-sanduče. Zahteve za promene biračkog spiska građani sa prebivalištem na teritoriji opštine Stara Pazova, odnosno interno raseljena lica sa boravištem na ovoj teritoriji, mogu podneti do zaključenja biračkog spiska, odnosno do 1. decembra u ponoć. Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk predstavljaju spojena naselja pored Dunava u Staropazovačkoj opštini sa ukupno 15.000 stanovnika. Veliki problem im predstavlja to što je prvi punkt hitne pomoći u 8 km udaljenoj Staroj Pazovi. Upravo zbog toga danas je otvorena služba hitne pomoći u Starim Banovcima u prisustvu predsednika opštine Đorđa Radinovića, kao i direktorke Doma zdravlja doktorke Svetlane Dudić. Ovaj punkt će biti na raspolaganju građanima radnim danima od 19 do 7 časova, nedeljom 24 časa. Ovaj korak značajan je za sve građane opštine Stara Pazova jer će radom službe biti pokriveno čitavo Podunavlje. Takođe, na ovaj način će biti značajno rasterećene službe hitne pomoći u Staroj i Novoj Pazovi koje su do sada bile zadužene za sva mesta u opštini. Punkt će činiti po 3 lekara, tehničara i vozača, a isti će obezbediti brzu reakciju i kvalitetnu negu u hitnim situacijama, što će svakako doprineti zdravlju i sigurnosti građanima. EPS je od 1. novembra za domaćinstva i male kupce otvorio novi portal Uvid u račun. Izvršni direktor snabdevanja u EPS-u Radovan Stanić kaže da je registracija na portalu veoma jednostavna, a da građani osim preuzimanja računa odmah nakon obračuna mogu putem portala da račun i plate. Na taj način EPS je kupcima olakšao plaćanje računa za struju, a date su i nove mogućnosti. Ono što je najvažnije, više nema čekanja računa od 15. ili 20. u mesecu. Litar dizela prodavaće se narednih 7 dana po ceni od 210 dinara, dok će benzin koštati 182 dinara. U odnosu na dosadašnje cene, dizel je pojeftinio 2 dinara, a cena benzina ostala je nepromenjena. Vlada Srbije produžila je period važenja ograničenja cena derivata nafte do 30. novembra.
Zbog proleća u novembru setva ozimih useva još nije završena, ali klimatske promjene nisu jedini izazov za poljoprivrednike. Protekla godina bila je i više nego teška. Na lageru je neprodata roba, a samo retki su ostvarili zaradu. Ove sezone cena repromaterijala jeftinije je više od 28 nego lane, ali su otkupne cene žita i dalje niske. Onima koji za setvu čekaju promjenu vremenske prognoze, savjetuje se da u njivu uđu već sutra. Na lageru, pored ovogodišnje, imamo i velike količine neprodate pšenice iz 2022. godine, kada je otkupna cena bila oko 15 dinara viša nego sada. Zato ima i onih koji dalje razmišljaju o tome da li uopšte da ulaze u jesenju setvu ili da možda sačekaju proleće. Stigli smo i do sporta. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove odigraće sutra utakmicu petog kola Banka Poštanska Štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Radnički Blaster iz Beograda. Duel se igra u hali Jedinstvo od 18 časova. Odbojkašica Omladinca naredni dan, dakle u nedelju 5. novembra, dočekuju ekipu Inđije takođe od 18 časova. U okviru 13. kola Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu od 13 časova Jedinstvo iz Stare Pazove u Bečeju igra sa ekipom Bečej 1918, a Podunavac iz Belegiša u Bačkoj Palanci sa ekipom OFK Bačka. U nedelju Omladina su Novim Banovcima dočekuje Hajduk 1912 iz Kule u utakmici koja počinje u 11 časova. U 13. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu u 13 časova Radnički u Novoj Pazovi igra sa ekipom TSK iz Temerina, a Jadran iz Golubinaca gostuje u Beški ekipi Hajduka. U nedelju u 10 časova u Novom Sadu Dunav i Starih Banovaca igra protiv Indeksa. U 13. kolu Sremske ligi u nedelju u 13 časova Sremac iz Vojke igra u Salašu Noćajskom protiv ekipe Budućnosti. U 8. kolu Prve lige Srbije za žene u nedelju u 13 časova na stadionu u Starim Banovcima ŽFK Prave dame igraju sa ekipom Heroj Polet iz Jajinaca. Prvog dana vikenda biće umereno do potpuno oblačno, na severozapadu Srbije suvo uz delimično razvedravanje, a na jugu i istoku zemlje mestimično sa kišom i pljuskovima, koji će ujutru i prepodne biti intenzivniji. Vetar će biti slabi umeren severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 12, najviše od 15 do 17 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.